Ime i prezime? Ramo Isa Karajković. Ramo Isa Karajković. E sad, Ramo, da mi rečeš, Ramo Isa, zašto sad to Isa? To me interesuje. Ja sam Allahov poslanik. Šta si? Ramo, ja sam Isa Allahov poslanik. Nisam još donio dokaza, ali ću i doniti. Jer dokaze moraš doniti ako se Allahov poslanik. Dobro, Ramo, u to sad ja ne mogu ulesti, razumiješ, ali ti tako misliš o sebi. To je tvoje mišljenje. Nije moje mišljenje, neka Allahova odluka. Allahova odluka. Allah nikad ne stvori svoga roba da nije nešto. Nešto. Nekad kaže, o moj robe, ti si moj rob, ja sam te stvorio, ti si moj poslanik. Čekaj, Ramo, jel ti misliš da smo mi svi poslanici ili samo... Ne, mene, samo Allah je odabrao, ima 25 poslanika i tabu. E, mimo 25 poslanika mora biti, ako čovjek jedan lopov radi zulum, razumiješ, negde, onda ga Allah stavi za poslanika, onda ga udavi, šta ću ti ja pričati? Jel bilo je takvi poslanika, bilo su njih tri kolege, ne znam koja je to sura u Kuranu, pošto nisam uzeo Kuran odavno. Njih trojice bili su lopovi, otimali u ta vremena, prije Muhamada, prije mene, prije sviju. Ti su pustu dobro. I čuješ ti, otimali, čuješ ti pare, pare švercarima. I Allah je jednog izabrao. Znaš šta ga je Allah uradio? Jo, sminim skletu da obiju ga. Dobro, Ramo, ali možeš li reći ljudima, pošto ja sad, kako da ti kažem, malo mi je to čudno, ali kako si ti dobio to da si ti Allahov poslanik, to jest, ko je tebi to rekao, to te pitam. Rekao mi je Allah, gospodar svih svjetova, javio mi se u glavi kao i drugim Allahovima poslanicima. Kad je to bilo? Kao moraš nam opisati? To je bilo unazad, ima oko 20 godina. A pošto ja nisam ošao u Palestinu, trebao sam da odem kad je bio rat, prije rata. To me je zaustavio, stavio me na muke. I tu sam zastao, da ti kažem iskreno. Stavio me na muke da ja ne bi saznao, jer on zna da sam ja puno milostiv. I došlo je do sukoba kad sam kasnije saznao. Svađao sam sa njim. Sa Allahom, gospodarom svih svjetova, ni jedan se rob ne mre svađati. Samo ja, ali znaš što ja? Jer ja sam proučio mnogo dova, ja imam više dova nek cijeli kanton. Cijeli Unsko-Sanski kanton ja imam sam dova. Svaki dan 1000-1200 dova ljudi, to nije malo i 5 dnevni namaza. I onda mi je rekao kasnije, robe, sad te ja navodim i zavodim. I onda sam krenuo alkohol i te takve svrhe, eto šta je bilo. Ali dobro, i opet se predržavam, ne vriđam tebe, ne vriđam onoga desetog, čuj bez daljnjega. Reci mi, Ramo, koliko godina imaš iza sebe? Čega? Koliko godina ti imaš? Ja imam 58 godina. Da li bi mogao svoj život tih 58 godina? Kako?